okupili smo se u Makarskoj na pripremama Under 15 reprezentacije u sklopu 4 ciklusa priprema za Europsko prvenstvo u Zagrebu u krajem 6. mjeseca. Ove prve pripreme će nam poslužiti da se upoznamo malo ja sa curama, curama s menom, da se upoznaju s mojim načinom rada, da se naviknu na pomoćnike i da malo skeniramo i vidimo kakva je situacija među igračicama. Prvi dojmovi su dobri, a za ostalo ćemo vidjeti nakon ovih drugih par ciklusa priprema. Što se tiče Europskog prvenstva, ne možemo sada ništa prognozirati, niti možemo davati neke izjave vezano za plasman. Očekujemo sparing, dobar sparing sa Grkinjama u Ateni i nakon toga ćemo biti malo pametniji.